Srpska je ispunila svih pet uslova za realizaciju druge tranše aranžmana sa MMF-om. Čeka se da isto učini i Federacija, potvrdio je ministar financija Zoran Tegeltija. Srpska napreduje i u sprovođenju mjera iz reformske agende. Svjetska banka zadovoljna je onim što Republika Srpska čini u sprovođenju reformske agende. Jasno je to nakon razgovora predstavnika vlade i Svjetske banke. Svih pet mjera Srpska je ispunila na posljednjim sjednicama Narodne skupštine. Riječ je o budžetu za 2017. zakonima o porezu na dobit, o bankama, izmjenama i dopunama zakona o agenciji za bankarstvo, a ukinut je i poseban doprinos za solidarnost. Čeka se da obaveze ispune Federacija i Savjet ministara. U ovom trenutku parlament Federacije se ovi dokumenti nalaze u parlamentarnoj proceduri, a kada je u pitanju su nivou zajedničke institucije, nažalost moramo konstatovati da ni Savjet ministara nije usvojio te dokumente, dva zakonska akta koje trebaju usvojiti, zakon o akcizama i zakon o agenciji za osiguranje depozita, tako da je sasvim neizvjesno kada će biti sjednica izvršnog odbora Međunarodnog monetarnog fonda. Vlada je usvojila i prijedlog strategije transporta do 2030. što je osnov za planiranje investicija, ne samo u transport, već i u privredu, ali i uslov za korišćenje sredstava Evropske unije. Prioriteti su poznati. Prepoznati projekti kao što je izgradnja mosta na Gradiškoj koji se nalazi na ruti koja je u osnovnoj transportnoj mreži, izgradnja autoputa na koridoru 5C kao i nadogradnja i remont pruge na istom ovom koridoru 5C. Vlada je usvojila i uredbu o načelima za unutrašnju organizaciju i sistematizaciju radnih mjesta u gradskim i opštinskim upravama. Jasno je propisano šta je odjeljenje, šta su odsjeci, ko čim rukovodi, ko je hijerarhijski, kome odgovoran, ali kažem, ovo nam je bilo potrebno zato što su lokalne samouprave u protekle 4 godine zaista radile stvari koje uopšte nisu primjerene opštinskim upravama. Utvrđen je nacrt izmjena i dopuna zakona o zaštiti i spasavanju u vanrednim situacijama. Predloženim Republička uprava civilne zaštite bit će izdvojena iz sastava MUP-a i kao samostalna bit će odgovorna vladi.